Mislite na Izeta Nanića. Ko je Izet Nanić? Izet Nanić je bio rezervni oficir, vrlo sposoban rezervni oficir i profesionalac vojnik. Profesionalac vojnik koji je svoj zadatak shvatao onako kako treba. I on ako dobije zadatak, 505. Bužimska brigada, najelitnija jedinica koju je armija BiH imala u svojim redovima. Znači, 505. Bužimska viteška brigada je najelitnija jedinica i ona je imala dosta sposobnosti. On je vojni specijalac JNA. On je u JNA imao taj ves. Ja sam ga i lično znao, jer smo u teritorijalnoj odbrani bili izmiješani. Znači, mi smo imali teritorijalnu odbranu formiranu po opštinskom principu. Tada je Bužim bio mjesna zajednica od opštine Bosanska Krupa. I znao sam ga lično i on je na tim vježbama pokazivao ko je i kakav je vojnik. Znači, na onim vježbama kad smo imali crvene i plave. On je bio strah i trepet. On je bio strah i trepet zbog svoje jedinice koju je tako pripremio, obučio. I moram reći da su oni je sigurno jedini fanatici kao legalna formacija. Znači, oni su legalna formacija armije BiH postali kasnije. Kao legalna formacija, to je bila najbolje opremljena, obučena jedinica i spremna za izvršavanje zadataka. I nije bilo pogovora. On kad izda naredbu, nema tu... Je on pravio neke zločine na Srbiji? On lično, što se tiče njega, nema ni jednog dokaza da je počinio bilo koji zločin. Koju biste akciju izdvojili gde je on pokazao svoju vještinu i hrabrost? Pa vidi da ti kažem nešto. Ja sam bio s njim dole na Kladuši. Tu su bili ovi iz Vukovara, policija, taj Kostić koji je posle poginuo tamo na Kladuši. On je tamo u toku jedne noći, tu se uzimalo selo po selo, tu su bili ti muslimani, kao što sad kažeš ovo Banat, tako tamo kažeš Bužim, to je ta bužimska ta krajina. Ti bužimci su strašni, strašni borci. I teško je bilo s njima ratovati, a mi smo u to vreme imali babine sa nama. Taj peti korpus, naročito ta neka bužimska 505, to su strašni borci. Ta 505 bužimska, to je neverovatno nešto. To tim ljudima, koliko god oni bili neprijatelji, ja sam uvek govorio reči hvale, su stvarno mnogo, ali mnogo hrabri. Ako može se kaže ludo hrabri, onda su to oni ludo hrabri. Da li su to neki moralisti hode, da li je taj fanatizam? Nekad su se vodile akcije na nekih 100 metara ili bliže, da ne možemo ni njih da pomerimo. 17 akcija na Plaziku, jedno brdo ispred Kladuše. 17 akcija, 17 napada, nismo mogli da ih pomerimo. Za neverovat. Otišlo je nas 40, od nas 40 bila je jedna devojka, medicinska sestra, koja normalno nije učestvovala u akcijama i bio je da naš gardista stariji godinama u nekom, kako da kažem, ekonom. On je kao ekonom bio nabavljač da nam nabavlja hranu i to. Znači, nije ni on imao direktne akcije. Znači, od nas 38, već posle mjesec dana je katastrofa, prepolovljeni smo, više nego da smo prepolovljeni. Dvojica su poginuli, 17-18 ljudi je ranjeno.